Predstavljajući analizu o otvorenosti institucija za građane Kosova, direktor Foruma za razvoj i multietničku saradnju Dejan Radivojević podsjetio je na obećanje Aljbina Kurtija, koji je u svom prvom obraćanju za skupštinskom govornicom kao premijer rekao da će biti premijer svih građana Kosova i dodao da u prvih 100 dana vlade Kurti još uvijek nije posjetio nijednu srpsku sredinu. 100 dana nije dug period, ali je obećanje obećanje. Mislim da bi sama inicijativa trebala da dođe od samog predsjednika vlade ili njegovog tima za početak. Ako ne predsjednik vlade, znači njegov tim bi trebao da se angažuje na da to obećanje ispuni, jer mislim da je apsolutno posle samog izbora zaboravio potpuno na tu temu koja je jedna od glavnih i ključnih. Na pitanje Glasa Amerike da li je Aljbin Kurti dobrodošao da poseti Gračanicu, Novo Brdo i Parteš i da razgovara sa građanima i opštinskim predstavnicima, službenici ovih opština Nebojša Perić, Ivica Jancić i Zoran Cvetković su odgovorili. Mi smo u opštini Gračanica, a ne samo u opštini Gračanica, već u svim srpskim sredinama i opštinama sa srpskom većinom poznati kao dobri, tradicionalno dobri domaćini. Svako dobronameran je dobrodošao. Moje lično mišljenje da premijer treba da posjeti naša opština, se lično kao prvi čovjek vlade upozna sa problemima sa kojima se nosi jedna mala opština. Ako su namere posjete dobronamerne, premijer je naravno dobrodošao. Stanovništvo očekuje neke promjene kao što je obećao, očekuje neke boljitke, nove investicije. Naša opština je veoma siromašna. Svaki vid bilo koje investicije je dobrodošao, pa to je naš stav. Zbog ovih navoda svojih službenika zajedničkim saopštenjem oglasili su se gradonačelnici Gračanice, Parteša i Novog Brda. Mi, dole potpisani gradonačelnici, ističemo da su izjave koje su dali radnici naših opština o Aljbinu Kurtiju, Nebojša Perić, Ivica Jancić i Zoran Cvetković bez ikakve težine, jer oni nisu nastupali na ovom montiranom događaju ispred naših opština, niti imaju ikakav predstavnički kapacitet, te ne mogu da predstavljaju stavove građana naših opština o bilo kom pitanju, a posebno ne o političkim temama. Navode između ostalo gradonačelnici Gračanice Srđan Popović, Parteša Dragan Petković i Novog Brda Svetislav Ivanović, koji je bio najavljen kao učesnik današnjeg događaja, ali je umjesto njega učestvovao službenik Kancelarije za zajednice u ovoj opštini Zoran Cvetković. U analizi otvorenosti institucija za građane Kosova, koja je sačinjena na osnovu istraživanja putem anketa, fokus grupa i intervjua, je istaknuto da saradnja i komunikacija Srba sa centralnim i lokalnim institucijama gotovo da ne postoji i da je neophodno veće angažovanje institucija u pogledu otvorenosti prema građanima. Komentarišući ove nalaze, predstavnici opština Novo Brdo i Parteš Pasjane tvrde da su institucije koje predstavljaju otvorene za svoje građane, ali da su građani ti koji su, kako navode, uglavnom nezainteresovani. Mi imamo tu jedan problem sa kojima se kao institucija nosimo već deceniju unazad, a to je inertnost građana. Kada lokalne samouprave, u našem slučaju naša opština, organizujete javne debate, javne sastanke, konsultacije sa građanima, i zaista je odziv poražavajući. Svi građani konkretno, znači imaju neko svoje mišljenje, kritikuju, svi znaju šta treba, kako treba, ali kada se organizuju te javne debate, javni sastanci, obično dođe veoma mali broj i to su neki nezainteresovani, za neke bitne probleme nezainteresovani. Obično to su neki njihovi problemi koji žele da iznesu tu na sastanku. Analiza otvorenosti institucija za građane Kosova je rezultat istraživanja nevladinih organizacija Crno-beli svet i Foruma za razvoj i multietničku saradnju, koje je urađeno u okviru inicijative Open uz podršku Kosovske fondacije za otvoreno društvo. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.